Vrijeme je za razgovor sa našim gostima u studiju, tačnije jutro ćemo razgovarati sa direktoricom Atletskog kluba Sloboda Tehnograd, Kada Delić Selimović je tu, a razgovarat ćemo upravo o rezultatima takmičara i takmičarki Atletskog kluba Sloboda Tehnograd. Oni su bogatiji za nekoliko medalja osvojenih na takmičenju koje je u maju održano na nekoliko lokacija, odnosno u nekoliko gradova, dok se sumiraju rezultati. Uporedo se takmičari i takmičarke pripremaju za nove izazove. Junski kalendar im je popunjen, uglavnom su to definisali onako u skladu sa svim pozivima za učešće, ali i u onom dijelu gdje će oni biti domaćini takmičenja, ali svemu opširnije govorimo o nastavku. Kada, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo nas u prilici da kažemo, odnosno prvo se osvrnemo na rezultate takmičara koji su evo bili vrijedni, vrijedno radili i sve to nagrađeno je nagradama, znači došli su sa ostvarenim rezultatima koji su poprilično onako i zapaženi, koji imaju svoj značaj. Mislim evo na majska takmičenja, Zenica, Sokolac i možda još nekoliko lokacija. Pa ja bih nekako, ajde na početku kad smo rekli da govorimo o rezultatima, ove godine slavimo 75 godina postojanja Atletskog kluba Sloboda Tehnograd i nekako smo zaista startali sa tim državnim rekordima u dvorani i onda početak sezone na otvorenom ili još atletsko prvenstvo u krosu koji smo bili domaćini u aprilu mjesecu u Rajincima. Pokazao smo osvojili titul ekipnih prvaka u sveukupnom plasmanu kada su u pitanju muški i žene i onda maj mjesec nekako početak otvorenja atletske sezone na otvorenom, startali pobjedom na mitingu međunarodnom u Zagrebu Hajrudina Vejzovića, onda državno prvenstvo u Zenci u kategoriji pionira gdje je neprikosnoven bio Nikola Pavljašević koji je pobjedio u trci na 1500 metara, pa zatim Ema Mešković koja je u kategoriji, iako je još uvijek pionirka, pobijedila na Sokuću na državnom prvenstvu za mlađe juniore. Titulama prvaka mlađih juniora za ovu godinu okitili se i Bakir Mušić u trci na 400 metara prepone, Alija Džinić u trci na 100 metara prepone, Enes Džinić koji je također nekako uvijek u sjeni bio da je ta generacija 2005-2006, on osvoji dvije medalje na prvenstvu za mlađe junior. Ema Mešković pobijedi opet u trci na 400 metara, tako da juče na međunarodnom atletskom mitingu u Austriji, u Eisenstadtu, Hajrudin Vejzović ističe 10-61, dosta dobar rezultat kada govorimo, njegov lični je 10-56, tek početak sezone, Eden Vikalo koji je već osvojio i postavio novi seniorski dvoranski rekord naredne sedmice ili već preko vikenda u Sarajevu na atletskom mitingu Novi Grad nastupaju. Zaista jedan jak međunarodni, dolazi kolege sprinter iz Srbije Kijanović koji je trenutno sigurno jedan najbolji na području Balkana. Rusvi Malkočević koji je također kandidat za veteranske igre, se trojica njih putuju od 26. juna do 7. jula su veteranske u Alžirskom Oranu, tako da Evropski festival mladi, Elma Hasanbašić i Bakir Mušić koji su već kandidati, potajno se nadam da će ispuniti normu iz Evropskog prvenstva za mlađe juniore, prvenstvo Balkana za mlađe juniore u Baru 12. juna, tako da u sutrašnjem takmičenju ekipnom nekad kažem ispadne da je to samo na nama usputna stanca u svem onome što radimo. Nekako skromno vi to prepričavate, no međutim tu je mnogo rada, truda, odricanja. Koja je formula u stvari uspjeha? Rad, rad i rad. To je definitivno naš nekako moto, jer zaista ništa se ne može ostvariti bez rada. Ako kažem da Nikola Pavljašević koji trenira tenis pa dođe na atletski stadion, poslije trenira u prosjeku, znači 2-3 sata gotovo svaki dan, da li tenis, da li atletiku. Ena i Amer Bećirović koji su također teniseri pa dolaze i prvaci budu na prvenstvu BiH u krosu. Onda dođete u poziciju da Bakir Mušić koji putuje iz Kalesije svakodnevno na atletske treninge. Ja nisam čak ni pomenula Neilu Kameć koja je osvojila titulu ovogodišnje seniorske prvakinje u hodanju na 5 km, Adina Nutanovića koji također postao juniorski prvak u kategoriji juniora na 5000 metara i onda kaže svi oni rade, svi oni treniraju i
bez rada se zaista ništa ne može. Uvijek ima nedostataka, nedovoljno samih segmenata za bacačke discipline, ali to nije razlog da se ne trenira na području van grada, tako da zaista pokušavamo i nismo bez razloga u tradiciji 75 godina, nismo bez razloga da je naš sportista Zlatan Saračević sportista stoljeća grada Tuzle, da je od 13 olimpijaca grada, koliko je grad dao 6 nas iz atletskog kluba Sloboda Tehnograd, tako da, kažem, samo ja vjerujem u rad, atletičarstvo je naslijedili, tako da je nama samo nekakva perspektiva za ostvarivanje dobrih rezultata, upravo upornost i vjerovanje prije svega samom sebi šta to neko može uraditi, a onda naravno i nama u stručnom timu koji radimo, jer nekad preponosno kažem da smo mi klub koji je sve svoje rezultate ostvario isključivo svojim radom. Da. Svojim stručnim kadrovima, svojim rezultatima, svojim odnosom prema sportu, prema treningu i svemu onome što stvara i dolazi do jednog vrhunskog rezultata. I sav taj uspjeh i rezultati su nekako i vjetar u leđa da se dalje nastavi, možda još boljim tempom, ako ne već i istim. Spominjali smo, odnosno možda nismo spomenuli i ovo gostovanje Mrkonjić grad, manifestacija 6 gradova, 6 sportskih avantura i tu ste uzeli učešće. Pa to je opet onaj sastavni dio, kažem, što se mimo zvaničnog kalendara Atletskog saveza Bosne i Hercegovine dešava, da smo imali uličnu trku i u Bijeljini, da ima uličnu trku u Ponjavoru, da ova manifestacija 6 gradova, 6 avantura je nekako opet saradnja sa sportskim klubovima iz Bosne i Hercegovine i da je ovdje opet afirmacija zajedništva, tolerancije, suživota i da smo mi se odazvali da mi budemo na neki način i gosti i kada jedna manifestacija mi budemo domaćini. Ono što je zaista oduševljenje samih roditelja i učesnika koji su bili u Mrkonjić gradu, da su oduševljeni odnosno šta to sport pruža, a s druge strane iskreno se nadam kad ćemo mi biti domaćini ovdje, obzirom da su obuhvaćen Teslić, Mrkonjić grad, Novi grad, Sarajevo, Banja Luka, istočno Sarajevo i Tuzla i da ćemo nekako to povezati i pokazati da i mi možemo biti dobri domaćini. A onda evo, još nije ni zvančno najavljeno, mi 16. juna sa sportskim igrama mladi, tehnički organizatori toga, imat ćemo discipline 60 metara trčanje za djecu od 1. do 5. razreda, između dvije vatre, tako da će to biti zaista jedan veliki spektakl. Poslije toga u oktobru mjesec kada se proslavlja Dječja nedjelja, opet u saradnji sa nadležnim institucijama pokušavam promovisati prije svega zdrav način odrastanja, pravilan rast i razvoj, onda kroz otkrivanje sportskih talenata dovoditi ih u klubove. 10. je već kod nas na području Tuzlanskog kantona finale atletskog kupa ili malih olimpijskih igara za Tuzlanski kanton. Do kraja 22. i 23. juna ćemo pokušati da budemo domaćini federalnog prvenstva za osnovne i srednje škole, tako da je zaista kalendar prepun. Baš zato hoću da se napomenem, da se nadovežem na ovo što kažete o kalendarskom rasporedu. Sutra, znači 4. juna, organizujete ekipno prvenstvo BiH za mlađe juniore i juniorke. Koliko učestvuje takmičara, koji klubovi? Pa mi zvanično smo prijavljeni, startni list se već urađen, ima prijavljeno 7 klubova, međutim u konkurenciji će biti po pravilima Atletskog saveza mora biti najmanje 70% disciplina pokriveno. U muškoj konkurenciji Atletski klub Sarajevo, Novi grad i Sloboda, u ženskoj konkurenciji Atletski klub Sloboda Tehnograd, Sarajevo, Novi grad i Zvornik, dok nam još imamo ekipe iz Krosa, iz Brčkog, Zenica, iz Zenice, koji će nastupiti u pojedinačnu u saglasnost selektora za ostvarenje ovih normi za balkansko prvenstvo i za prvenstvo Evrope za mlađe juniore, tako da će zaista, pretpostavljam, i to biti jedan dobar nastup naših takmičara. Mi zapravo i branimo titulu ekipnih prvaka osvojenu prošle godine, ali ja kažem nekad, koliko god je ekipni plasman, tu je stvar da se pokaže, jer pojedini takmičari moraju pokriti dvije discipline. Ako onaj trči 100 metara, mora recimo ići isto prepone ili dalje, ili mi imamo 13 disciplina u programu, tako da počeo od 100-110 prepone, skok u dalj, vis, 400 metara, 800, 2000 stipl i ove bacačke kugla, koplje, kladivo, tako da nekad nam ostane žal to što nemamo mogućnost tim bacačkim disciplinama gdje imamo zaista, kada su pitanje trčanje i skokovi,
uvijek prvo ili drugo mjesto i onda dođemo u bacanjima taj kiks koji nas prati, ali ja kažem pokušat ćemo nadoknati tu razliku na ovim ostalim disciplinama i pokušati odbraniti titulu. I samo dan kasnije, odnosno u nedjelju, pred vama su novi izazovi, takmičari i takmičarke pristupit će novim, dakle, atletskim, odnosno atletskom mitingu. Novi grad je u pitanju, međunarodni atletski miting. Pa jedna ekipa ovih starijih koji idu u Novi grad nastupće na međunarodnom atletskom mitingu, druga grupa srednjoprogaša će nastupiti na uličnoj trci u Živinicama, tako da ćemo se rasporediti, jedni idu tamo, drugi ovamo. Pokušaj zaista da nekako i promovišemo atletski sport i s druge strane već u srijedu je međunarodni atletski miting u Zenici gdje su prijavljeni naših 8 takmičara, 12. juna je prvenstvo Balkana za mlađe juniore, rok za ispunjenje norme je 5. juni, tako da će sigurno sve biti fokusirano da u ovim uzrasnim kategorijama 2005. i 2006. koji imaju pravo nastupa na prvenstvu Balkana za mlađe juniore učinimo sve da što bude veći broj naših takmičara. Sremska Mitrovica i Karlovci, jesmo to spominjali? Sad je Sremska Mitrovica, prvenstvo Balkana je pomjereno za Bar, tako da će u Baru biti Balkanska atletska federacija je dogovorila i uspostavila da prvenstvo Balkana za mlađe juniore bude u Baru 12. juna. Ovi međunarodni mitinzi, kad se govori i o Sremskoj Mitrovici, i u Beogradu, i u Varaždinu, i u Slovenskoj Bistrici, i u Mariboru, u Ljubljani, to je već negdje između juna. Mi ćemo čak morati tražiti od Atletskog saveza Bosne i Hercegovine da se pojedinačno prvenstvo Bosne i Hercegovine za seniore koji je planirano 2. i 3. jula pomjeri za kasniji period, obzirom da naša seniorski članovi naših troje fakat najboljih takmičara, Vejzović, Vikalo i Malkočević u tom periodu će biti na mediteranskim igrama i zaista bi šteta bilo da oni ne brane svoju titulu, a pored njih su i ostali naravno i Amel Tuka, Bedin Mujezinov i Dejan Mileusnić, takmičari koji će učestovati na mediteranskim, tako da se iskreno nadam da će Savez izaći u susret i omogućiti da se ovo takmičenje pomjeri u period ili ranije ili poslije povratka sa mediteranskim. Da. Evo, spominjali ste tokom razgovora i jubilej 75 godina postojanja i rada. Da li je možda nešto posebno planirano povodom obilježavanja ili je sve ovo nekako sastavni dio tog jubileja? Pa iskreno govoreći, mi smo zamislili da pored svih ovih redovnih aktivnosti, obzirom da je nekako zaista kalendar pun. Ja još nisam ni pomenula da imamo evropsko prvenstvo za mediteransku U23, da ima svjetsko juniorsko prvenstvo gdje iskreno očekujemo naš nastup naših najboljih takmičara, a onda smo mi u kalendaru predvidjeli da pokušamo organizovati u oktobru mjesecu međunarodni atletski miting Tuzla 2022 koji bi nekako okupio plejadu. Mi smo ih tako nazvali balkanski zvijezda pogotovo sa prostora ex Jugoslavije koji su promovisali u ovom periodu i u periodu kada je bio i Zlatan Saračević, Vinko Galušić, Nađa Avdibašić, Marca Mršić, Jasmina Fočak, pa poslije dolazi Damir Haračić, Adan Malkić, Jasminka Guber, Dijana Kujić, da pokušamo odabrati 5-6 disciplina gdje su naši takmičari još uvijek aktuelno rekorderi Bosne i Hercegovine, gdje su naši takmičari prvaci Bosne i Hercegovine. Naravno, ona jedna kategorija mladih, perspektivnih takmičara koji tek nadolaze i nekako iz smjene iz generacije u generaciju, jedni odlaze i drugi dolaze, ali ja kažem, ja sam preko 20 godina na čelu kluba ili 20 punih, evo od 98. od kako sam preuzela da budem na čelu kluba. Nikad nam se nije desilo da mi, recimo, za 5-6 mjeseci postavimo 8 državnih rekorda. Nama se to desilo u ovoj jubilarnoj godini, negdje od 26. decembra prošle godine do 26. februara ove godine postavljeno 8 novih dvoranskih rekorda u različitim kategorijama, naravno od dječaka, mlađih juniora do juniora i seniora. I ja sam na početku rekla u našem planu i programu za ovu 2022. godinu je postavljanje novih državnih rekorda i na 100 metara, 60 metara smo u dvorani već ostvarili. 3 puta je prvo Hajrudin Vezović postavio rekord, pa oborio Eden Vikalo, pa opet Hajrudin, pa ponovo se ističi rekord, tako da zaista, ako kažem samo imena, znači prošle godine osvojene titule seniorskih prvaka Hajrudin Vezović, Eden Vikalo, Rusin Malkočević, Mahir Kurtalić, Neila Kamerić, štafeta 4 puta 100 koja je
od državne reprezentacije na timskom prvenstvu Evrope, od 4 takmičara, 3 naših zadskog kluba Sloboda Tehnograda, Bakir Baković koji je 2004. godište, koji je junior aktuelni prvak Bosne i Hercegovine na 200 metara i nekako iz godine u godinu sad dolazi Bakir Musić koji je 2006. pa Nikola Pavljašević koji je 2009. Ema Mešković 2008. Elma Hasanbaši 2006. Adi Nurkanović 2003. Nejla Kamović kad sam 2005. Tako da dvojica braće blizanaca iz Srebrenika, Enes i Alija Džinić koji su 2005. koji su zaista najveće otkrovenje bili prošle godine. Ove godine su nastavili taj kontinuitet, pobijedili sad na mlađe juniorskom. Iskreno se nadam da će sutra i na ekipnom, da će u Sarajevu istrčati normu za prvenstvo Balkana, tako da ne znam šta da vam kažem. Da, više. Zaista sve mogli pozitivne, lijepe priče. Jeste, nema se tu posebno šta reći, sve je rečeno, osim da čestitamo i uputimo sve želje, odnosno čestitke povodom svih ovih rezultata i naravno da i dalje budete upravo lideri, da i takmičari i takmičarke imaju što bolje rezultate. Sve to nekako, vjerujem, utiče i na što bolju atmosferu u klubu i sam rad i elan takmičara. Pa naravno, ja kažem, nekad se vjerojatno ne bi ni mogli ovakvi rezultati ostvariti, da nema prije svega i saradnji sa, u okviru samog kluba i sa roditeljima, druge strane i podrške i nadležne institucije, prije svega mislim i na grad Tuzlu i na resorno ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, da su grad Živinice, recimo prošle godine za Hajrudina Vezovića obzbijedili iznos 20.000 maraka, ove godine već 10.000 maraka, da je Edem Vikal od grada Srebrenika također dobio podršku cirka 3.100 maraka. Pokušavam zaista na takav način pokazati vrijednost onog što imamo, da zajedničkim snagama možemo ostvariti i opet se vratimo na ovaj jubilej, 75 godina nije to dovoljno, samo izgovoriti taj broj, a kamo li opstati. I onda u kontinuitetu 102 godine to sportskog društva, već 2103. godina sportskog društva Sloboda, da smo mi jedan od najboljih klubova dovoljno govori da nam stvara negdje obavezu da nastavimo. I negdje prošle godine nam neko reče, u tom smislu, kao više mi nismo navikli da pričamo o uspjehu Atskog kluba Sloboda Tenora, čekamo mi neuspjeh. Ja to to se potrasnujem. Pa eto, mislim, neko kaže toliko su navikli naše rezultate i evo ako krenemo samo od ove stalne, imamo ošćaj svaki mjesec da neko dolazi od naših ovdje u vaš studio, da kroz medijsku promociju svega onoga što radimo dobijamo veći broj djece koji prepoznaju značaj sporta. I ako kaže da smo mi od Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona opet dobili saglasnost da opet uđemo u osnovne škole, da kroz program dječje atletike pokažemo da je zaista bitno da se djeca bave sportom. Ja sam nekad rekla, bojim se da mi za 2-3 godine nećemo imati zdravije djece. Da ne razmišljamo o vrhunskom sportu, da razmišljamo ono što je našem djetetu prije svega potrebno za pravilan rast i razvoj. Na koji način? Kroz sportsko udruženje, kroz trenažni proces, kroz jednu možda sveobuhvatnu analizu i pristup svemu onome što današnje nove generacije donose. Trebamo biti ujedinjeni u svemu onome da pokažemo da je prije svega život najpreči, a da onda iz takvog jednog okruženja, iz jednog dugoročnog plana i programa i stvaranja vrhunskih rezultata, iz kontinuiteta, kvantiteta dobijemo kvalitet. Kroz jedan kontinuirani rad stvarate preduvjet da se stvaraju nove generacije i ja nekad kažem, jedna nam je zaista velika obaveza ono što radimo. Niko se nikad ne pita šta da se nekom djetetu nešto desi. S druge strane, mi povedemo toliki broj djece, toliki broj je saobraćajnih udesa i čovjek razmišlja o svemu. Ja se nekad pitam, ne znam samo otkud nam je ovolika snaga, da neke stvari prevazilazimo, onda opet kažemo ima taj rezultat, ima nešto što ljudi prepoznaju i više vi gdje god da dođete u okruženje, ja još nisam ni pomenula, možda smo i to trebali pomenuti, negdje od 23. do 26. juna mi smo dobili poziv od atletskog kluba Campi iz Italije da u saradnji sa gradskom upravom i ekipom koji su dolazili negdje u aprilu mjesecu imali posjetu kod bratimljenih gradova, da naši najbolji od 12 do 16 godina dječaci i djevojčice budu u Italiji na tom kampu, da učestvuju u zajedničkim takmičenjima, tako da je vjerojatno ta široka lepeza onoga čime se mi bavimo pokazatelj da je zaista Atletski klub Sloboda Tehnograd postao jedan
sinonim atletike na području Tuzlanskog kantona pa i šire. Neka tako ostane i dalje. Biće nam zadovoljstvo pratiti rad i rezultate koje ostvarujete. Posebno evo sutra startamo sa ovim takmičenjem koje će biti organizovano na stadionu Tuženja. Tako. Hvala. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, na svim ovim detaljima, informacijama koje smo mogli izdvojiti tokom ovog razgovora. Znam da je bilo još momenata koje je trebalo, ali evo drugom prilikom nek to ostane za neko drugo druženje, neki drugi susret. Samo ću kratko podsjetiti da smo jutros razgovarali o takmičarskom uspjehu članova Atletskog kluba Sloboda Tehnograd. Naša gošća bila je Kada Delić-Selimović, direktorica kluba.